tradicionalni Open Rapid šahovski turnir u okviru slovačkih narodnih svečanosti i ove godine je održan u Bačkom Petrovcu. Turnir i pod pokroviteljstvom Aqua Park Petrolanda bio je organizovan na 9 kola po švajcarskom sistemu. Možemo reći, bilo je 50 učesnika i možemo reći da je bio i međunarodni, pošto je bilo učesnika iz Bugarske i Slovačke. Također i zvanično prvenstvo Vojvodine. Pobednik turnira je bio velemajstor Milko Popčov iz Bugarske, koji je osvojio 8 poena iz 9 partija. Također smo imali i nagrade za omladince. Najbolji omladinac je bio Andrej Ljepić, koji je osvojio 7 poena iz 9. Također prvo mesto u okviru opštine Bački Petrovac je Pavel Marčok, prvo mesto u okviru naseljenog mesta Bački Petrovac je Matej Marčok. Turnir je bio, možemo reći, manje posjećen, ali u istom danu je bilo 3 turnira. Jedan je bio u Iloku, u blizini Petrovca, znači 30 km, i u Senti, znači možemo biti zadovoljni sa odazivom 50 igrača. I sve je proteklo u lepoj i prijateljskoj atmosferi. Također svi učesnici turnira su dobili kao nagradu ili Aquapark kartu ili neku robnu nagradu.